Dobar dan, pratite Federaciju danas. Evo šta izdvaja. Vlada Federacije propisala neposrednu kontrolu cijena za osnovne životne namirnice i naftne derivate. O vakcinama i odgovornosti izvršne vlasti za Federaciju danas govori Zoran Tegeltija. Ko su krivci što još nisu vakcinisani, ni svi zdravstveni radnici u Federaciji. U Bosni i Hercegovini i dalje povećan broj zaraženih i umrlih, 76 preminulih i 1698 novozaraženih koronavirusom. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima. Vlada Federacije i dalje traži načine za nabavku vakcina dok građani nestrpljivo čekaju masovnu imunizaciju. A vlada kantona Sarajevo produžila je restriktivne mjere do 12. aprila. S obzirom na to da je u proteklom mjesecu zabilježen najveći broj preminulih od početka pandemije u Bosni i Hercegovini, ona je i dalje naša svakodnevnica. Dok čekamo, vakcine, maska i fizička distanca ostaju najbolje oružje u zatvorenom i u otvorenom prostoru. U Tuzlanskom kantonu kapaciteti dvije COVID bolnice su popunjeni oko 80%, a otvorena je i treća COVID bolnica za hospitalizaciju pacijenata sa težom kliničkom slikom. Mi smo sa brojem hospitaliziranih pacijenata otprilike dostigli onaj vrh, pik koji se pojavio tamo krajem novembra, početkom decembra i već smo spremni i sa trećom COVID bolnicom. Zabrinjava trocifren broj novozaraženih i hospitaliziranih koji se iz dana u dan povećava. 13 osoba je izgubilo život uslijed posljedica zaraze. Ipak vakcinacija zdravstvenih radnika već daje prve rezultate. Pada broj novozaraženog medicinskog osoblja, vjerovatno poslije ove imunizacije i poslije prebolovanog velikog broja COVID pozitivnih naših zaposlenika. I treća COVID bolnica osposobljena je jutros i u njoj je smješteno 28 pacijenata. Ako građani ne budu poštivali mjere, moguće je pooštravanje. Mi ćemo naravno prateći epidemiološku situaciju i dalje razmisliti, odnosno na našim redovnim zasjedanjima odlučiti o eventualnom pooštravanju, donošenju nekih novih mjera. Udruženje BH Novinari pozdravilo je najavu federalnog premijera Fadila Novalića da će narednog ponedjeljka na sastanku sa premijerima kantona i ministrima zdravlja predložiti da medijski radnici moraju ući u prioritet za vakcinisanje. Smatramo da moraju stati sva politikanstva, da vlada federacije u ponedjeljak mora donijeti odluku i staviti novinare u prioritetnu listu zajedno sa prosvjetnim radnicima, policajcima, vatrogascima. Vlada federacije ovlastila je Zavod za javno zdravstvo da može dati izjavu o odricanju mogućnosti pritužbi prema dobavljačima u slučaju negativnih posljedica vakcinacije. Vlada federacije također je propisala mjere neposredne kontrole cijena za pojedine osnovne životne namirnice kao što su brašno, hljeb, sjemenski materijali, sredstva higijene i naftni derivati utvrđivanjem maksimalne visine marži u trgovinama. Također, vlada je obustavila izdavanje energetskih dozvola za male hidroelektrane. O vakcinama, vakcinaciji, ali i drugim aktualnim političkim temama u nastavku Federacije danas razgovaramo sa Adilom Osmanovićem, zastupnikom u Zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. Dobar dan i dobrodošli u Federaciju danas, gospodine Osmanović. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Vakcine, vakcinacija, ko je najviše zakazao u nabavci vakcina prema vama? Evo, bili ste prethodno i ministar civilnih poslova, vjerujem da ste upoznati sa radom i zakonskim procedurama rada ovog ministarstva. Ko je kriv? Pa najviše je odgovorno vijeće ministara, prije svega predsjedavajući vijeća ministara i ministrica civilnih poslova. Obzirom da Bosna i Hercegovina nema ministarstva zdravlja na državnom nivou, to se pokazalo sada koliki je to nedostatak, ali ministarstvo civilnih poslova ima sektor za zdravstvo koje može i mora u punom kapacitetu koordinirati poslove iz oblasti zdravstva. Ako vam kažem da već blizu pola godine u ministarstvu civilnih poslova nemate pomoćnika za zdravstvo, jer je Draženka Malić-Begović napustila tu poziciju i nemate šefa sektora za međunarodnu suradnju, ja se zaista pitam ko vodi sektor zdravstva kad pitam ministarstva civilnih poslova i ne mogu shvatiti da ministarstva civilnih poslova već odavno nije popunila te pozicije, su one prevažne u ovom periodu pandemije. Kad sam rekao predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine,
on je prije svega mogao i morao i mora i dan danas puno više da čini na međunarodnom planu kroz pitanje nabavku vakcina. Evo, nedavno ste spomenuli da i Zoran Tegelti, ali i cjelokupno vijeće ministara je u svojevrsnom zimskom snu kada je riječ o nabavci. Pa vidite, onog momenta kada je predsjedavajući vijeća ministara, prije svega i ministra civilnih poslova, kada su vidjeli da COVAX mehanizam koji je potpisan u septembru 2020. godine neće dati one rezultate, morali su pristupiti kao sve druge zemlje, pa čak zemlje Evropske unije, alternativnom načinu snabdijevanja vakcinama kao pitanju Bosna i Hercegovina. Ja sam danas pročitao negdje u medijima da je ambasada Sjedinjenih Američkih Država uputila pismo predsjedavajući vijeća ministara u kojem ga na neki način upozorava da bi on trebao svojim pismom da upozna proizvođače Pfizera i drugih da na specifičnost kao pitanju konstrukcija vlasti u Bosni i Hercegovini, što pokazuje da predsjedavajući vijeća ministara, što je nesvatljivo, nigdje ni jednom premijeru, svom kolegi, niti firmama, fabrikama koje rade, kompanijama koje rade proizvodnje vakcina, nije uputio ni jedan dopis. On je morao, ako ništa drugo, danas da ima 50-ak dopisa odgovora na svoje pitanja, upite i da na takav način skoordinira da Bosna i Hercegovina danas ne bude u ovakvoj poziciji u kojoj se nalazi. To se odnosi i na oba entiteta, i entitet Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine. Evo, vjerujem da će nam gospodin Zoran Tegeltija u nastavku Federacije danas u intervju koji je naš kolega Šertović obavio s njim dati odgovore na ova pitanja koja vi spominjete. Spomenuli ste prethodno i njegovu smjenu. Koliko je to zapravo realno? Pa mi smo već odavno vrlo blizu da podržimo inicijativu za smjenu vijeća ministara, zato što ovaj saziv ministara, vi ste to mnogo puta čuli, je očigledno najlošiji od potpisanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. U stvari, ja mogu reći da gospodin Tegeltija dobro radi svoj posao u pogledu zahtjeva SNSD-a da umrtvi rad vijeća ministara i da vijeće ministara bude zaista neprepoznatljivo i da apsolutno ne radi ono što je treba da radi u skladu sa zakonom. Time dovodi u jednu tešku poziciju i rad Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, jer mi nemamo prijedlog zakona. Parlamentarna skupština prije svega očekuje od vijeća ministara da dostavlja izmjene i dopune zakona da bismo mi mogli raditi. On očigledno, i to je sada već da kažem potvrđeno, svjesno radi na usporavanju rada vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Pa svjesni smo da imaju često određene blokade kada je riječ o sjednicama parlamenta, dolaze često od strane i HDZ-a i SNSD-a. Gledaju li njihovi zastupnici na to kao udar neki na vijeće ministara, kao da ne radi dovoljno dobro svoj posao, kao što ste rekli? Pa ono što smo očekivali, imamo i mi svoje ministre u vijeću ministara i mi se kritički odnosimo prema svim ministrama u vijeću ministara, ponekad i prema našima. Mada, evo, vidjeli ste da se Jelmo Cikotić pa i Bisera Turković rade svoj posao. A može li doći do nekog zaokreta kada je riječ o... Ali niste čuli da niko iz HDZ-a i niko iz SNSD-a se kritički osvrne prema radu vijeća ministara. Mi smo imali vrlo često određene prijedloge zakona, vrlo kvalitativne, od da li pojedinačno od poslanika ili od klubova poslanika, koje bi prije svega u ovoj pandemiji pokrenule neke stvari koje je pitanje olakšavanje nabavke vakcina, gdje je SNSD na Domu naroda, kao što znate, oborio izmjene i dopunu zakona o javnim nabavkama, izmjene i dopunu zakona o lijekovim medicinskim sredstvima. Čudim se što HDZ pristaje na takvu igru SNSD-a. Evo kratko još o vakcinama. Dakle, vijeće ministara je prema vama jedan od najvećih krivaca zašto Bosna i Hercegovina još uvijek nije počela masovna imunizacija. Evo, jeste li vi vakcinisani? Ako niste, kada ćete? Pa nisam vakcinisan. Vakcinisan se onog momenta kada, što bi mi kazali, u Bosni i Hercegovini dođe na red. Ima drugih prioriteta, zdravstveni radnici, zatim starije osobe. Naravno, neću bježati od toga da... Evo, jeste se već možda prijavili putem ove aplikacije? Da se vakcinišem. Nisam se prijavio. Moje zdravstveno osiguranje je u entitetu Republika Srpska. Ja ću se, znači, vakcinisati da li u Banja Luci, u Doboju, ali ne, i tamo ide vrlo sporo. Nažalost, ja nisam srećan s ovom izjavom. Mi vidimo veliku kritiku na vladu Federacije Bosne i Hercegovine u entitetu Republika Srpska. Uzmite danas prosjek vakcinisanih ljudi. Da. Vrlo nizak prosjek. Nažalost, zato što su pokušali da entitetskim nastupima neke stvari urade, što se pokazalo da će biti loše i po Republiku Srpsku i po Federaciju Bosne i Hercegovine, u odnosu da je to država radila. Evo, ostanimo na entitetima. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine ulazi u sedmu godinu svog rada.
Treću godinu čekamo novi sastav vlade. Dokle su stigli razgovori kada je riječ o novoj izvršnoj vlasti u federaciji? To je nedopustivo. To zaista je ismijavanje, rekao bi, demokraciji ili demokratiji. Provesti izbore i ne implementirati već, evo, kao ste rekli, 3 godine izborne rezultate je zaista ismijavanje i građanima i demokratiji, demokratskim procesima u Bosni i Hercegovini. Vi znate da HDZ je stavio ultimatum. Neće pristupiti formiranju novog saziva vlade i federacije Bosne i Hercegovine dok ne dođe do izmjene izbornog zakona i to možda onako kako on priželjkuje i očekiva. Nažalost, kako to priželjkuju? Može li se bez zadiranja Ustav Bosne i Hercegovine doći do izmjene izbornog zakona? Samo da završim. Nažalost, vidite koje su mogućnosti sada HDZ-a. On može da blokira formiranje vlade Federacije Bosne i Hercegovine zato što ima apsolutnu većinu u Domu naroda, kao je pitanje klub Hrvata u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Izmjena izbornog zakona, po mom mišljenju i po mišljenju mnogih pravnika sa kojima sam razgovarao, stručnjaka za ustavno pravo, nemoguće je pristupiti izmjeni izbornog zakona bez promjene Ustava Bosne i Hercegovine. U Ustavu Bosne i Hercegovine je eksplicitno navedeno da, ako govorimo o biranju članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, iz entiteta Republika Srpska se bira jedan član predsjedništva iz reda srpskog naroda, što znači da ja kao građanin tog entiteta ne mogu da se kandidujem za člana predsjedništva. Iz Federacije Bosne i Hercegovine se biraju 2 člana predsjedništva, 1 Bošnjak, 1 Hrvat. A mi idemo u pravcu da implementiramo presude Evropskog suda za ljudska prava, a vi znate, to je presuda Sejdić Finci i presude odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Prema tome, mora se pristupiti i promjeni Ustava Bosne i Hercegovine po pitanju izmjena izbornog zakona. A može li doći do zaokreta u ovoj cijeloj situaciji, evo recimo, bez uplitanja međunarodne zajednice? Teško. Ja mislim da prije svega treba uključiti, ovo što smo mi pokrenuli, uključiti kada je pitan zastupnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, odnosno parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine treba uključiti sve političke stranke, odnosno sve klubove, znači opoziciju treba uključiti, treba postignuti maksimalan konsenzus, jer znači nam trebati dvotrećinski kad je pitan promjena Ustava Bosne i Hercegovine, a to je teško bez obzira uključivanja prije svega ambasade Sjedinjenih Američkih Država i rekao bih, ako ništa, ambasadora Kvinti. Da, za brojne promjene se često spominje kraj juna, taj prelazak crvene linije. Prema vama to i nije realno. A šta je crvena linija? Vidite, mi imamo sada izborni zakon. Imamo Ustav Bosne i Hercegovine. Po njemu smo radili od Dejtonskog mirovnog sporazuma. Prema tome, taj problem nije bio 98. 2000. 2002. godine. Ne znam. Evo, danas se stavlja neka crvena linija. Davno, evo, već smo i gotovo zaboravili kada je donesena presuda Evropskog suda za ljudska prava kao pitanju Sejdić Finci, pa niko nije rekao crvena linija. Prema tome, nema crvene linije, ima samo politički konsenzus, dogovor i mi smo, evo govorim kao član SDA, spremni da zaista napravimo korak naprijed, da se implementiraju i presude Evropskog suda za ljudska prava i presuda, odnosno odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Evo kada je riječ o razgovorima, evo kada možemo očekivati neki eventualno sljedeći razgovori na ovu temu? Pa mi ćemo sada, kada je pitanje politički razgovori, oni su bili i danas traju, ali sada smo to, kada se formira interesovana radna grupa, to će biti, da kažemo, više na razini eksperata. Vidjet ćemo dokle eksperti mogu doći, a tamo gdje ne mogu neke stvari riješiti, naravno, bit će neminovno, kao ste kazali, učestvovanje političkih lidera i učestvovanje međunarodne zajednice. Evo, pred kraj razgovora da se dotaknemo teme, a to je aktualna tema ovih dana, izbor gradonačelnika u Sarajevu. Gdje je SDA u svemu ovome? SDA je opozicija. Ovdje pokazuje koliko je ova četvorka, odnosno trojka, nedorasla. Vi kad imate stabilnu skupštinsku većinu, ja sam bio i u parlamentima na nivou općine, na nivou entiteta, na nivou države, vi kad imate stabilnu općinsku većinu, nije više bitno da li će neko predlagati nekog kandidata za predsjedavajućeg ili za predsjednika parlamenta. Vi imate stabilnu većinu koja ima jasan zadatak da izabere predsjednika, 2 potpredsjednika ili predsjedavajućeg i poslije da pristupi gradonačelniku. Ovdje četvorka, odnosno trojka, se pokazala potpuno nedoraslom, očigledno samo se fokusiraju na kritiku stranke i demokratske akcije. I ja bih rekao, posmatrao sam poslije ove izjave i kretanja,
što bi se kazalo, nije majka sina karala što se kocka, nego što se vadio. Ovo sada što oni pokušaju prebaciti kao krivnju skaki, kao krivnju stranci demokratske akcije, u stvari govori da su oni između sebe neke stvari nisu precizno izdogovarali. I evo, posljednje pitanje. SDA je često optuživana u cjelokupnom procesu kada je riječ o izboru za gradonačelnika Sarajeva. Spomenuli ste gdje ste u svemu ovome. Je li upropaštena šansa da Bogić Bogićević bude gradonačelnik Sarajeva, jer on je svakako rekao konačno ne. Je li prema vama on možda bio najbolji izbor? Da. Što tiče stranke demokratske akcije, zaista smo priželjkivali da Bogić Bogićević bude gradonačelnik Sarajeva. Hvala vam, gospodine Osmanoviću, na izdvojenom vremenu. Hvala vam. O nabavci vakcina, odgovornosti, ostavkama, radu vijeća ministara, budžetu, Europskoj uniji i NATO putu Bosne i Hercegovine u intervju sa predsjedavajućim vijeća ministara Zoranom Tegeltijom, koji je uradio naš Haris Šertović. Gospodine Tegeltija, prije svega dobar dan. Hvala lijepo što govorite za federalnu televiziju. Dobar dan, zadovoljstvo mi je. Dobar dan, ako možemo uopšte reći dobar dan s obzirom na ovu crnu statistiku. Gospodine Tegeltija, građani Bosne i Hercegovine su izdani zato što niste uspjeli nabaviti vakcine. Gdje su vakcine, gospodine Tegeltija? U Bosnu i Hercegovini je kroz sistem COVAX ušlo 50.000 vakcina, dva proizvođača. Republika Srpska je kroz direktnu pogodbu, dogovor sa ruskim proizvođačem obezbijedila nešto više od 40.000 vakcina. Federacija Bosne i Hercegovine je dobila 10.000 vakcina od AstraZeneca od Srbije i 30.000 vakcina kineskih je dostupno za građane Bosne i Hercegovine za Federaciju Republiku Srpsku i Brčko distrikt. To je 130.000 koji se nalaze kod Instituta za javno zdravstvo, oni koji su zadovoljni za vakcinaciju, domova zdravlja i tome slično. I ono što smo mi očekivali da će sa današnjim danom da stigne u Bosnu i Hercegovinu još 50.000 vakcina Sinopharm, i to smo računali da je to za prvi kvartal. Ali te će vakcine stići u naredni dan, dva, najkasnije ponedeljak ili utorak. I sa tih 50.000 to bi bilo oko 180.000 vakcina za građane Bosne i Hercegovine. To su uglavnom, gospodine Tegeltija, donacije, o čemu govorite? Nisu uglavnom donacije. Ima i donacija i naravno zahvalni smo svima koji su dali na donacije. Ali ono što mi moramo priznati, moramo odmah reći da je Bosna i Hercegovina kupila 1.320.000 vakcina i sve te vakcine platila, iako će te vakcine vjerojatno sve dobiti tek do kraja trećeg kvartala. Kojih nemamo u suštini u Bosni i Hercegovini? Dolaze, nesporno da se dolaze. Mi smo dobili dinamiku isporuke vakcina u drugom kvartalu i kroz sistem COVAX i kroz sistem nabavke Europske unije. Kada prve pošiljke COVAX-a, naravno informacija za građane da znaju, da planiraju, jeste da će od 22. aprila stići 81.600 vakcina AstraZeneca, a da će u drugom kvartalu u Bosnu i Hercegovinu stići 100.620 vakcina Pfizer. To će biti u 2 do 3 isporuke u ova naredna 3 mjeseca. A kroz sistem mehanizma takozvane Europske unije, koji podrazumijeva da Bosna i Hercegovina, savjet ministara je dobio 13.758.000 eura i da iz toga kupujemo vakcine, ali samo od zemalja Europske unije. Imali ste sastanak sa entitetskim premijerima, gospodinom Novalićem i gospodinom Viškovićem. Da li su vas upoznali entitetski premijeri o pojedinim proizvođačima i dobavljačima i njihovom porukom da razgovaraju i pregovaraju isključivo sa državom? Nisu takve poruke, koliko god to se željelo da kaže, ali smo mi iskazali spremnost da ako žele da savjet ministara u njihovo ime šalje pisma da ćemo mi to uraditi. Jer savjet, naravno da ćemo to uraditi, svaki put zahtjev. Prema kome? Bilo kome koga budu oni tražili. Ili imate nekog? Pa, ste razgovarali o nekim proizvođačima? Ne, oni su razgovarali i sa Rusima, i sa Kinezima, i sa Pfizerom. I mi smo spremni da budemo mi ti koji ćemo pokretati. Mi nemamo ni novac, ni resurse za nabavku tih vakcina. I zato smo mi smo tu da koordiniramo sve ovo o čemu govorimo. Ovi 697.200 vakcina koje trebaju da dođe u drugom kvartalu, govorimo samo o onim vakcinama koje će doći putem savjeta ministara. Mi ne govorimo ni o jednoj vakcini
koja treba da dođe putem vlade Republike Srpske, vlade federacije ili nekoga drugoga. Ali mislim da trebamo zajednički da nosimo teret ove nabavke vakcine. Ja sam svjestan da Savjet ministara ne kupuje vakcine. Savjet ministara ne kupuje ništa za koronu. Ali država mora stati u zaštitu zdravlja svojih građana. Apsolutno. Vi ste trebali inicirati određene procedure. Sve što je, mi smo inicirali procedure. Mi smo 40 miliona konvertili maraka iz budžeta zajedničkih institucija doznačili budžetima entiteta za zdravlje građana, za njihove kliničke centre, za njihove nabavku medicinske opreme i svemu tome. Pisali smo svima onima pisma koje je trebalo, prihvatili smo sve donacije, provodili procedure nabavke, registracije lijekova i tamo slično. Obezbijedili smo ono što su na početku tvrdili da ne mogu da se direktno nabavljaju vakcine zato što treba mijenjati neke zakone. Pokazalo se da Bosna i Hercegovina danas ima više registrovanih vakcina nego recimo što ima jedna naša susjedna država koja je članica Europske unije. Pokazalo se da institucije Bosne i Hercegovine poput Agencije za lijekove su spremne da prihvate i da realizuju ono što je ovaj dogovoreno. Čitate li vi ove dnevne izvještaje o broju novozaraženih, broju preminulih? Crna nam je statistika. Bosna i Hercegovina je prva u regiji po smrtnosti od koronavirusa, a osmi smo u svijetu. Naravno, to nije pitanje za mene, to je pitanje za zdravstvene radnike o broju oboljelih i pogotovo ovaj podatak o smrtnosti. To nisu neke stvari koje ja zaista mogu da vam kažem. To treba da zabrine državu. Naravno, to je zabrinuto za svakoga. To treba da zabrine vas, to zabrine mene, ali morate također da znate da jedna Hrvatska koja je članica Evropske unije, koja je red veličina Bosne i Hercegovine, danas ima više oboljelih dnevno od Bosne i Hercegovine. Mi govorimo o građanima Bosne i Hercegovine koji između ostalo gledaju u vas kao najodgovornije. Govorimo o situaciji da je jedna Srbija koja je vakcinisala gotovo milijon stanovnika ima dnevno i osnovim 5 pa i više hiljada oboljelih. Što je poruka da vakcina neće nas priječiti ukoliko ne budemo preduzimali druge mjere, ali hoće ublažiti našu ovaj kliničku sliku. Pričat ćemo još o drugim mjerama. Spomenuli ste Srbiju, molim vas, vrlo je važno, nemamo mnogo vremena, trebamo dinamično da razgovaramo. Republika Srbija imunizira, vrši masovnu imunizaciju građana Bosne i Hercegovine, one koji vi treba da zaštitite. Više od 20.000 se vakcinisalo samo proteklog vikenda u Srbiji. U Srbiji se, naravno, zahvalnost Srbije za ono što su isporučili vakcine federaciji. Zahvalnost za sve one koji su se opredijeli da prime tamo vakcinu. I zaista je Srbija kroz neki, koje je zajedno sa nama u mehanizmu COVAX uspjela neki drugi način obezbijedi mnogo veći broj vakcina nego što su mnoge zemlje Evropskoj uniji obezbijedile. I to je uspjeh Srbije, a nikako ne trebamo da se ljutimo zbog toga što je ona pružila podršku i građana Bosne i Hercegovine, i Crne Gore, i Hrvatske, i Makedonije, i Albanije, i nisam primijetio da je bilo ko od tih zemalja bio nešto ljut na Srbiju zbog te činjenice. Nema razloga, jeste se zahvalili vlastima Srbije? Svaki put za neku dobru stvar se zahvalim. Je li porazno vama kao političar, o tome je bilo jučer riječi u državnom parlamentu, mnogi su rekli da li vas je sramota što građani Bosne i Hercegovine moraju preći nekoliko hiljada kilometara? A ti kaubojski riječici pojedini poslanika u parlamentu ne zavređuju komentare. Meni moja pozicija, moje godine, moje kućne obrazovanje ne dozvoljava da na taj način komuniciramo iz mnogo razloga, a pogotovo ne dozvoljavam da komuniciram, niti imam potrebu da komuniciram u parlamentu Bosne i Hercegovine na taj način, ni sa poslanicima, ni sa bilo kim drugim, a pogotovo što taj riječnik neće ni na koji način pomoći da nabavimo bilo koju vakcinu. Pokušaj da se u savjeta ministara putem određenih političara, pa određenih političkih partija, na kraju nekih medija da naprave od savjeta ministra žrtvenog jagnje, za ovaj proces je nefer, nekorektno i tako dalje. Jer u današnjem razgovoru sa premijerima vrlo je jasno da je savjet ministara sve ono što je trebao da uradi u ovom procesu nabavke vakcine uradio. U novom nacrtu budžeta 21.684.000 konvertibilnih maraka je za borbu protiv pandemije. Šta je to konkretno? Vakcine, oprema? To su sredstva koja su budžet koji nema mogućnosti zadužiti, nema mogućnosti zemljiti obveznice, ne može se povećati svoj okvir. To su sredstva koja će se koristiti kao i koja smo koristili
koristili i u 2020. godini. U 2020. godini 40 miliona konvertilnih maraka smo doznačili vladi Federacije, vlade Republike Srpske i Brčkog distrikta za borbu protiv COVID-a. Naša preporuka je bila da se to koristi za potrebe zdravstvenog sektora. Mislim da su sva sredstva iskorištena za potrebe zdravstvenog sektora i ovaj novac ćemo doznačiti entitetima i Brčkog distriktu kako bi sa svojim novcem koji oni imaju na raspolaganju povećali svoje kapacitete za borbu protiv COVID-a. Da li će ta sredstva koristiti za nabavku vakcina ili nečeg drugog, oni će to odlučiti. Ali je sigurno da Bosna i Hercegovina ima 13 miliona i 750 hiljada eura koje smo dobili od Evropske unije i koji ćemo nabaviti te vakcine i te vakcine će se biti dostupne vladi Federacije Republike Srpske i Brčkog distrikta. Znači, ništa ne nabavljamo za zajedničke institucije, sve nabavljamo za entitete i Brčkog distrikta. Održani protest uposlenika u državnim policijskim agencijama nezadovoljni su zbog neusvajanja zakona, pa su protestovali, tražili su da se to uvrsti, da se njihovi zahtjevi uvrste na kolegije vijeća ministara. Vi to niste uradili, o tome se nije raspravljeno. I traže nekoliko zahtjeva, između ostalog osnovica plate na period iz 2012. Traže da se u službenom glasniku pravilnik o uniformama, koji je usvojio prethodni saziv, da se objavi u službenom glasniku i do 1. maja da se pripremi zakon o policijskim službenicima u saglasnosti sa sindikatima. U suprotnom, blokirat će državu. Odlično. Odlična poruka. Znate, kad dobijete poruku, ako je takva njihova poruka i ako mi razumijemo vi da policijski službenici Tegeltija, žele vas, da blokiraju državu. Molim vas, vi kažete, kolika je plata jednog policijskog službenika? Da li ste nekoj državi vidjeli da policajci blokiraju državu? Kako imate poruku, kako izgledaju proces policijskog? Samo da vam ja kažem. Kažu ovako, plata graničnog policajca iznosi 666 konvertibilnih maraka. Sa dodatkom iznosi oko 890 konvertibilnih maraka. To je jednako paušalu parlamentarca koji uz to ima platu između 4 i 5.000 maraka. I vi ste njima rekli da vi niste nadležni. Sad kažete divno što će blokirati državu. Naravno, kada neko pošlje takvu poruku, ako je poslao, a u ovoj sali smo sjedili razgovarati sa sindikatima i predstavnik sindikata, policijski službenik, to nikad nije rekao. Kakva je ta podrška vaših koalicijonih partnera, ta većina SDA, HDZ, SNSD? Kako funkcioniše ta koalicija? Koalicija funkcioniše poprilično, rekao bih, od tačke do tačke dnevnog reda. Iz SDA kažu da ako nastavite ovako u smislu nabavke vakcina, vaše tromosti, uspavanosti, da će tražiti vašu ostavku. To kaže vaš koalicioni partner SDA. Ja razumijem SDA. Ja se ne ljutim na te poslanike. Oni imaju obavezu. Oni brane svog premijera. Valjda vama jasno i svim gledalacima. Pa vi znate, poslije obraćana, znate koga u Sarajevu, prema predsjedniku SDA, da se cijelo Sarajevo diglo pokušavajući prebaciti odgovornost sa toga što se dešava u federaciji na predsjedavajućeg savjeta ministra. I to meni nije problem. Ja razumijem tu potrebu, ali to neće nabaviti vakcinu u federaciji. Jer nije nikakav problem ako misle da će da oni mogu da neki drugi način nabaviti vakcine, nije nikakav problem da to uradi. Ali ja sam vam sada rekao, u Bosni i Hercegovini je 180.000 vakcina. Federacija nije, preko sistema federacije nije nabavljena ni jedna. Ja vam uporno hoću da to kažem. 670.000 će vakcina doći, 697.000 vakcina će doći u drugom kvartalu. Nijedna neće doći kroz taj sistem nabavke. Sve će doći preko ovog globalnog sistema koji je pregovarao savjet ministara. Mi možemo pregovarati na bilateralnom osnovu, na multilateralnom osnovu, ali ne možemo pregovarati sa dobavljačima. Znate li vi koliko ugovora fondovi zdravstvenog osiguranja entiteta i kantona imaju sa tim kompanijama koji isporučuju vakcine? Za zadnjih 10 godina su bar milijardu napravili ugovora. I sa Pfizerom i sa svim drugim. Mogu nabaviti sve lijekove od tih kompanija, ali ne mogu nabaviti tu vakcinu i tu vakcinu trebalo da je nabavlja Ministarstvo civilnih poslova. Srbija je pokazala da se može nabaviti ali na vrijeme i dovoljno. Ali Srbiji to nabavljao Fond zdravstvenog osiguranja. Razumite da Bosna i Hercegovina nema fond zdravstvenog osiguranja. Apsolutno, a kakvu ulogu imamo Vučić sam u tome? Davao je podršku. Pa ne, nije problem. Inicirao je svi stvari. Mi dajemo podršku. I njihovi, morate vlada, imati dogovor. Pa vi morate da razumijete da Bosna i Hercegovina jednog zemlje koja nudi vakcinu praktično istirala. Nije željela da ga primi. Kažu mnogi da ovo ovako vaše, između ostalo, ponašanje, to kažu i vaši politički oponenti, ali i struka, da provodite zadat ulogu u cilju dokazivanja Dodikovih ranijih tvrdnji
da je ova država nesposobna, pa makar provodili to i na uštep zdravlja građana. Da, apsolutno, bezobrazno. Nadam se da vi tako ne razmišljate. Onaj ko zna mene i ko zna sve moje saradnike, ništa što može se napraviti na štetu građana Bosne i Hercegovine nećemo raditi. Nesposobnost koju pokazuju vlasti na drugim nivoima, pokušati prebaciti na mene je nemoguće. Je apsolutno nemoguće i nimalo se ne osjećam odgovor. Savjeta ministara se sjete samo u onom trenutku kad ne mogu da riješi neka svoja druga pitanja. Iako bi običan građan rekao da ste nesposobni i vi i cijeli vaš savjet ministara i da trebate svi da podnesete ostavku. Za kraj, da li očekivati jedan takav potez? Apsolutno ne, a vidjet ćete da će građani i 2020. godine prepoznati rad ovog savjeta ministara i da će prepoznati rad mene, nekoga koji je dio SNSD-a i ove zajedničke koalicije. Ja vjerujem da će vas dobro nagraditi. Sasvim siguran da ćemo pobijediti na tim izborima. Hvala lijepo. Hvala lijepo na razgovor. Hvala vam. Ostanite s nama. Evo šta donosimo u nastavku. Nastavljena kriza u odnosima gradonačelnik i skupštinska većina u Banjoj Luci. O političkoj korupciji i greškama SDP-a BiH za federaciju danas govori Vojin Mijatović. U Kaknju sve spremno za premijeru mjuzikla Aladin. Prošlo je tačno godina dana od isteka roka za izmještanje crkve iz dvorišta Fate Orlović u Konjević polju. O ovome će visoki predstavnik govoriti i u svom izvještaju Vijeću sigurnosti UN-a. Vladavina prava presudno je načelo općeg okvirnog sporazuma za mir, poručio Incko. Grad Banja Luka i dalje je bez budžeta. Nastavljena je kriza u odnosima gradonačelnika i skupštinske većine koju predvodi SNSD. Obistinile su se prijetnje Milorada Dodika da će određivati budžet grada Banja Luke. Grad je bez novca. Ugroženi su i oni na budžetu i preduzeća koje održavaju komunalne usluge u gradu. Da nijedan prijedlog gradonačelnika neće biti podržan. Prekinut ćemo sve investicije sa republičkog nivoa, dok ne vidimo na koji način će se grad dalje politički razvijati i odnositi. Najavljeno poslije izbora, obistinilo se. Pitali smo građane koji najviše ispaštaju zbog politike, kako gledaju na nastavak krize. Mišljenja su podijeljena. Da trebalo da se usvoji, to nam se svijeti. Zato što smo na izborima pobjedio naše gradonačelnik. Banja Luka nije finansijski blokirana i to građani treba da znaju, to zna i gradonačelnik koji obmanjuje javnost. SNSD nije ni planirao da usvoji budžet, tvrde iz opozicije. Ovo što radi vlast predvođena SNSD-om je klasični primjer ugnjetavanja i ugrožavanja i sigurnosti i funkcionisanja života u gradu Banja Luci. Skupštinska većina pozvala je gradonačelnika da se dogovaraju. Mi ćemo raširenih ruku dočekati novi prijedlog budžeta, ali ne budžet koji će nam biti bačen kao ovaj, da mi dignemo ruku za njega, već budžet koji je usaglašen, koji je realan. Dok se političke strane ne usaglase, budžet ostaje kamen spoticanja i svi poslovi u nadležnosti grada ostaju na čekanju. A u međuvremenu gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković na preskonferenciji poručio je da je grad u blokadi i da je Dodik jedini s kojim treba razgovarati o budžetu. Dopis da ni jednu transakciju vrtići, ni javnu nabavku, ni sve druge ustanove, socijalni rad ne mogu imati, kao ni mi u gradskoj upravi, od danas, sutra i prekosutra. Nije moguće narednih dana ni održavanje puteva, mostova, saobraćenih znakova, javne rasvjete, signalizacije, semafora, koliko se neki pokvari, koliko padne neko drvo, održavanje zelenila, košenje zelenih površina, uklanjanje ambrozije, održavanje javnih satova, kao da je vrijeme stalo. U nastavku Federacije danas razgovaramo sa Vojinom Mijatovićem, potpredsjednikom SDP-a BiH. Dobar dan i dobrodošli u Federaciju danas. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, gospodine Mijatoviću, uputili ste pismo vrhu stranke u kojem ukazujete na greške. Zašto su kola u SDP-u, ajmo reći, krenula nizbrdo? Pa evo, tim povodom upravo pred vašu emisiju želim obavijestiti javnosti vas da sam podneo neopozivu ostavku na mjesto potpredsjednika Socijaldemokratske partije, na članstvo u glavnom odboru i na članstvo u Socijaldemokratskoj partiji.
Dakle, izlazite iz SDP-a BiH? Naravno, to je prvoaprilska šala, ali upravo na fonu onoga što ste, kako ste počeli emisiju, mnogi bi se obradovali kako na vlasti, tako i pojedini u SDP-u. SDP je velika politička partija i najveća opozicija u Bosni i Hercegovini i logično ne postoje različita mišljenja. Ono što stalno napominjem na organima partija u javnosti, što pojedinima i smeta, jeste da tempo kojim radimo, kojim pristupamo problemima nagomilanim u Bosni i Hercegovini sa pozicije najjače opozicijne partije nije ni blizu dovoljan. A da bi pobedili mrak, moramo svetlom. Skoro je to neko citirao, tako da moramo brzinom svetlosti menjati stvari u Bosni i Hercegovini i brzinom svetlosti spaljivati poziciju vlasti koja u ovom trenutku dovela Bosnu i Hercegovini do potpunog očaja. Govorite li tu o eventualnim promjenama kada je riječ o koaliciji? Na koju koaliciju mislite? Na, evo, trenutačnu trojku. Pa to je pitanje za predsjednika kantonalnog odbora u Sarajevu. Trojka funkcioniše samo u Sarajevu, tačnije kantonu Sarajevu, koliko znam. I ne vidim ništa spektakularno. To je jedna od koalicija koju imamo u jednom kantonu. I malo se tu mistificirala priča. Dakle, nije to nikakva koalicija ni u Bosni i Hercegovini, nego kantonalna koalicija koja funkcioniše tako kao što funkcioniše. A ja da vodim kantonalnu organizaciju, stvari bi bile definitivno drugačije. SDP je ubedljivo najveća politička partija u toj koaliciji, bez obzira na izborni rezultat u kantonu Sarajevo. I ponovit ću to što sam rekao već nekoliko puta. Morali bi koalicioni partneri da imaju mnogo više poštovanja prema SDP-u. To ja ne vidim da je tako u ovom trenutku, ali to je i odgovornost i problem ljudi u kantonalnoj organizaciji u Sarajevo koji će u konačnici snositi odgovornost na sljedećim izborima. Da li je takva koalicija dala rezultate? Nije, tačnije takva pozicija SDP-a okru te koalicije. Kakvi su trenutačni odnosi u samom vrhu stranke? Evo konkretno sa predsjednikom Mikšićem. Ajde i to da pokušamo malo da demistifikujemo. Nermin Nikšić je neko koji mene pozvao SDP i ko će, dokle god mu traje mandat, imati punu podršku s moje strane, pored toga što je moj prijatelj doživotni. Ja sam neko ko se najviše svađa sa predsjednikom Nikšićem, tačnije raspravljam o mnogim stvarima, za razliku od ovih mnogih koji ćute i iza leđa to pričaju. Predsjednik Nikšić u ovoj situaciji kakva jeste i u ovakvom SDP-u, koji ipak na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine u vrlo složenim političkim uslovima sasvim solidno vodi tu priču. Ono što meni smeta, ja njemu probijam mozak svaki dan, to je taj tempo, to je taj nedostatak agresivnosti koji je nama neophodan kao opozicione partije, ali eto vremena ispred nas, nadam se da ćemo ubaciti malo veću brzinu i da ćemo poslati vlast tamo gdje im je mjesto, to je političku istoriju. Na ovaj način, ovim tempom, teško ćemo to uraditi, zato i apelujem i na organima javno i ne treba to bude nikakva tabu priča, nemoj odmah da ovi skaču, evo, puca SDP, načekat će se oni puno pukne SDP, nek se oni spreme 22. na izborni poraz i na ono što će se neminovno dešavati u Bosni i Hercegovini, apsolutno na svim nivoima. Evo, zašto je onda SDP bio gubitnik na prethodnim izborima? Kako mislite, pojasnim, to je gubitak. Pa evo, konkretno, vjerujem da ste osvojili puno manje nego što ste očekivali. Ako poredite sa stanovišta prošlih lokalnih izbora, tu smo negde, jeli? Sa stanovišta broja načelnika i gradonačelnika povećali smo. Sa stanovišta naših izbornih ciljeva, da, nismo uspeli. Kiksali smo, pa između ostalog i u Banja Luci. Što ništa ne menja situaciju da jeli, idemo još jače, još bolje u čitavoj priči. Znamo greške koje smo napravili i to su stvari koje nam se ne smiju događati na izborima 2022. Evo, spomenuli ste kako, jeli, ako sam dobro zapamtio, da vas malo i ne brine toliko situacija kada je riječ o koaliciji na kantonalnom nivou, konkretno u kantonu Sarajevo. Bogić Pogičević je bio najbolji mogući kandidat, ali znamo, jeli, da je rekao ne pozivu o ne političkoj korupciji, jeli, iako su građani već prethodno bili za Bogića Pogičevića, ima li SDP kojem, kako ste upravo vi rekli, kojem pripada mjesto gradonačelnika Sarajeva budućeg kandidata? Ima li u SDP-u mjesta za izbore? Mislite na unutarstranačke izbore? Ne, konkretno na gradonačelnika grada Sarajeva. Da li ima mjesta za odgovornost našu u toj priči? Ste na to mislili? Pa naravno da ima. I to ko god pokušava da beži od te odgovornosti, to je apsurdna priča. Ja sam to pre neki dan rekao. Da li SDA uradila sve da Bogić Bogićević ne bude gradonačelnik? Apsolutno sve. Da li su koristili političkom korupcijom, trgovinom, da, apsolutno. I to je vidljivo svim građanima Sarajeva.
Da li smo to znali da će se dogoditi? Pa morali smo znati. Da li smo apsolutno kiksali? Apsolutno smo kiksali. Da li postoji odgovornost? Da, i treba je tražiti na nivou kantonalne organizacije u Sarajevu i svih ljudi koji su vodili taj proces. Da li nismo smeli da se to dogodi? Nismo smeli. Bogić Bogićević je bio kandidat SDP-a za poziciju gradonačelnika Sarajeva. Sve ono što je usledio na cirkus nakon prve sednice pa sledeće je samo nazgurno političko blato u kome prevashodno nije mjesto Bogiću Bogićeviću, a sigurno nije mjesto ni Socijaldemokratskoj partiji Bosne i Hercegovine. Da li su tih naših famoznih 17 ruku, većine koje imamo, tačnije 18, određeni ljudi izdali? Očigledno jesu na prvom danu. Da li ću insistirati na organima SDP-a da se utvrdi odgovornost naših gradskih većnika i koalicijnih? Oda, hoću, tek nasledi ta priča, ali također sledi priča da vidimo koje sledeće ime koje je dovoljno adekvatno da nakon Bogića Bogićevića... Dakle, još nisu poznata imena neki užitku? Nije. To, čitam svake špekulacije. Ono bar što ja znam, a komuniciram sa svima, verujem da će se to dogoditi u sljedećoj nedelji, ali u ovom trenutku nema imena sigurno. Da se prebacimo kratko sa politike na vakcinaciju, odnosno masovnu imunizaciju koja u Bosni i Hercegovini još uvijek nije počela. Imamo određenih doza vakcina što kroz nabavku, što kroz donacije. Srbija je u regiji možda povukla i najveći geopolitički potez kada je riječ o masovnoj imunizaciji svog stanovništva. Zdravstvena i ekonomska situacija u našoj zemlji sve je gora. Jel? Još nismo vakcinisali čak ni sve zdravstvene radnike. Kako natjerati evo političare, što imenovane, jeli izabrane, i kao i javnu upravu, da snose teret pandemije? Slušali smo malo pre vas državnog premijera. Njemu treba objasniti danas, kao prvom odgovornom, da je danas u Bosni i Hercegovini od korone umrlo 73 ljudi. Juče 91, prekjuče 93. I da su on, Radovan Višković i Fadil Novalić odgovorni za smrt tih ljudi. Tačnije, odgovorni za smrt preko 6.000 građana Bosne i Hercegovine od početka pandemije do danas. I pitam svu trojicu, je li to kraj? Pitam ih kako na onakav bezobrazan još način brani stav, brani ubistva. Da, oni su odgovorni bili da obezbede vakcine građanima Bosne i Hercegovine, niko drugi. I džaba priča i Srbije, i Hrvatske, i donacija, i ludila ministrice vanjskih poslova. Naši građani svaki dan dvocifreno umiru. Ja ne znam da li su svesno ta tri čoveka će biti tragičari ovog vremena. Da li su svesni da nečija deca plaču jer su izgubili roditelje, braću i sestre zbog nedostatka vakcine. Ali izgleda da nisu svesni. Kako ih naterati? Pa bude li se ovako nastavilo, bojim se da ćemo morati da iskoristimo one nedemokratske načine. Jer očigledno oni nemaju ni obraza ni ljudskost. A evo, je li po vama vijeće ministara išta do sada dobro uradilo? Pa šta su radili? Imam pitanje za vas. Šta su vijeće ministara Vlade Republike Srpske i Vlada Federacije generalno uradili i pre pandemije i sad u pandemiji? Pokušali su da ukradu na poljskim bolnicama respiratorima, pokušali su da ukradu na maskama zaštitnoj opremi, pokušali su da na Kvarno dovezu iz Srbije vakcine sa isteklim rokom trajanja, preko savjetnika Željka Komšića, hoćemo dalje. E, to su oni uradili. Najgora smo ekonomija u Evropi, juče smo bili zvanična zemlja sa najvećom smrtnošću u svetu od COVID-a. E, to su oni uradili. To je rezultat ove trojice pajaca i njihovih političkih partija. Parlamentarci su prethodno, prije dva dana, ako se ne vara, na sjednici Parlamenta Federacije oborili program rada vlade kako za prošlu, tako i za ovu godinu. Vlada Federacije već 3 godine čekamo na novi sastav vlade, a ušli su već u 7. godinu, ako se ne varam, svog djelovanja. Kako biste vi evo ocijenili njihov rad? Evo, spomenuli ste pandemiju, ali ekonomske mjere. Afere ste spomenuli koje su svakako obilježile ovaj proces pandemije. Pa mi ne znamo da li su nam crnje ekonomske mjere u pandemiji ili borba za zdravlje i život građana. Novalić će ući u Guinnessovu knjigu, on je fenomen. Njemu je palo sve živo, a na kraju je on pao, izgleda će završiti u zatvoru. To će biti jedini premijer na svijetu koji je ovdje doživio. I on dalje nema obraza da ponese ostavku. Mene jako čudi, ja Fadila Novalića znam još iz vremena Cimosa, delovao mi kao čestit čovjek. Ne znam da li je svestan da će sav kriminal i sav jad SDA na kraju pasti na njega personalno. Da ima malo obraza, povukao bi se
časno, bez obzira na sve, danas i ponudio ostavku, tačnije dao ostavku na pozivu Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Da onaj nesretni Radovan Višković ima malo obraza da kaže: ljudi, ja se ništa ne pitam, mene je stavio Mile ovde, ja sedim ko ćup, ponovio bi ljudski ostavku. Da ovaj Tegeltija, koji ima nekoliko krivičnih postupaka koji se vodi protiv njega dok je bio ministar financija i premijer, da ima malo obraza, ne bi ovako bezobrazno pričao i privacivao odgovornost za smrt građana Bosne i Hercegovine. Dakle, mi smo u jednoj bezizlaznoj situaciji gde ispada da je najmanji problem što parlament nije usvojio izveštaj o radu. A znamo svi da u normalnom svetu, u susedstvu, zato vas i kada pitam, ne prođe izveštaj o radu, najmanje što se desi, ta vlada padne. Ako ništa, da podnesu ostavku. Razumijem. Evo, gradonačelnik Banja Luke po preuzimanju funkcije rekao je da jeli, ništa više neće biti isto. Evo, mogli smo čuti pred uvod našeg razgovora, budžeta grada Banja Luke još uvijek nema. Šta je problem? Gdje je zapeo? Pa dobro, definitivno neće biti više isto. Ništa u Banja Luci nije više ništa isto u Banja Luci, sem neosporna je pobjeda Draško Stani Vukovića i mi smo bili deo te pobjede i sretni smo zbog toga što smo bar u tom segmentu Milorada Dodiku rekli doviđenja. No, međutim, sad dolazi na naplatu činjenica da je Draško pobedio u Banja Luci i da partija koja stoji iza njega je nikakva, nejaka i nema prosto skupštinsku većinu. On mora da shvati da će ceo svoj mandat provesti upravo na ovakav način, boreći se sa neospornom skupštinskom većinom kojim kontroliše Dodik i ima je apsolutno pod kontrolom. A Dodiku nije problem ni da žrtvuje građane Banja Luke, ni Banja Luku, ni čitavu Republiku Srpsku, ali prosto moraće da ovako rovovski politički funkcioniše ceo mandat. To će biti iscrpljujuće, bit će naporno, ali, Bože moj, to je cena promene političke i društvene, a moraće očigledno da snose deo odgovornosti građani, pa nek se zahvale svojim komšijama koji su glasali za SNSD zašto će grad eventualno stati ili neće, ili zbog njih, zbog njihovog glasa, ova skupštinska većina u Banja Luci, Dodikovi sitni kriminalaca i primitivaca ne dozvoljava da drugi po veličini grad u Bosni i Hercegovini funkcioniše. Evo, pred kraj ovog razgovora, da li je prema vama nepostojanje kvalitetne opozicije u Bosni i Hercegovini veći problem nego korumpirana vlast? A naravno da nije. Korumpirana vlast 25 godina je najveći problem Bosne i Hercegovine. A da li je problem nedovoljno jaka opozicija? Jeste. I zato ovoliko vičem i zato kritikujem i svoje i ostale opoziciji. Jer to je jedini način da se probudimo. To je jedini način da građani Bosne i Hercegovine u nama vide lidere, da vide stvarnu promjenu i alternativu. Jer nemoguće je da SNSD, SDA i HDZ baš pokradu sve izbore. Ima malo i do nas. Ljudi vide da nismo ti koji mogu promeniti stvari ka boljem, jer na kraju da je to tako, Draško Stani Vuković ne bi pobedio u Banja Luci. U njemu su vidjeli tu promenu i evo viđuje svaki dan, bez obzira koliko je teško. Tako da i dalje ću biti naporan, i dalje ću kritikovati i SDP i sve ostale opozicione partije, samo da bi bili bolji, samo da bi bili jači i da 22. ti mene ne bi pitao ovo, nego bi čestitao na pobjedi i rekao konačno smo dobili normalnu vlast. Hvala vam, gospodine Mijatović, na izdvojenom vremenu. Hvala tebi. Uskoro u Kaknju, musical Aladin. Provjerili smo, sve je spremno. Glumci su mjesecima vrijedno vježbali i nadaju se da će uspjeti dočarati čaroliju koja treba pratiti ovakav pozorišni žanr. Izazov glavnog lika na svojim leđima nosi Mustafa Mekanić. Ja sam kao dijete odrastao uz Aladina. To je neka ljubav prema tom liku, prema toj samoj priči. Zadatak pozorišnih radnika da čaroliju pozorišne umjetnosti donesu i u manje gradove, Kakanjci su ispunili i odveli korak dalje. Također bih naglasila da mi je vrlo drago što će se ovaj muzikl pratiti i kamerama, odnosno bit će dostupan i online. Igra plesa, glume, muzike, kostima i svjetla koji čine muzikl posebno atraktivnim nosi i veliku odgovornost, a najveći teret je na režiseru koji je, ističe, zadovoljan finalnim proizvodom. Mnogo je tu elemenata bilo, od glume, od plesa, muzike, pjevanja i svakako zahvaljujući prije svega koprodukciji, vjerujem i mislim da se ova vrsta posla ne bi mogla na ovaj način završiti. Premijerno izvođenje mjuzikla Aladin planirano je za nedjelju 7. aprila u Kulturno-sportskom centru u Kaknju. Pratili ste Federaciju Danas. Ostanite uz naš program. Doviđenja.